Paraćinski radioamateri imaju čemu da se raduju. Svoj jubilej 65 godina rada obeležit će u uređenim prostorijama koji imaju grejanje, što znači da će bez problema moći da se bave omiljenom aktivnošću preko cele godine. A obeležavanje jubileja počelo je obukom i prijemom novih članova, kaže predsjednik radiokluba Kosmos Petko Leković. Radioklub naš u Paraćinu Kosmos ove godine obeležava 65. godišnjicu svog postojanja i uspešnog rada. I u vezi s tim mi smo zabeležili 4 vrlo važne aktivnosti u ovoj jubilarnoj godini. Prvi je bio kurs mladih radioamatera operatora koji je zaključen, izveli smo 12 njih, 9 je položilo i znači naš klub je bogatiji za desetak novih mladih radioamatera operatora. Svakako centralna aktivnost biće izložba posvećena Nikoli Tesli koja ima dve teme, Teslin čudesni svet elektriciteta i Tesla u Beogradu 1892. godine. Sljedeći vrlo važan zadatak je upravo ovaj o kome danas razgovaramo, o izložbi Nikola Tesla, koji je posvećen praktično danu radioamatera Srbije, koji je istovremeno rođendan Nikole Tesla. I u vezi s tim, u vezi sa jubilejom našeg radiokluba, mi tim povodom sa muzejom Nikole Tesle iz Beograda i organizujemo tu izložbu. Obeležavanje ove jubilarne godine Paraćinski radioklub Kosmos završit će dodelom nagrada najboljima. Treća stvar će biti međunarodno takmičenje našeg radiokluba, koje će u oktobru mjesecu biti sprovedeno, u kome će učestvovati radioamateri ne samo naše zemlje, već našeg okruženja, pa i cijele Evrope. I zadnja, četvrta stvar, kruna, da tako kažem, aktivnosti u ovoj jubilarnoj godini, bit će svečana sednica radiokluba, na kome će učestvati svi naši radioamateri iz našeg kluba, radioamateri koji su uzeli učešće u takmičenju, koji treba da prime priznanja za plasman. Dom tehnike u kome rade 4 kluba, među kojima i Kosmos, sređen je zahvaljujući sredstvima lokalne samouprave i otvaranje izložbe o Nikoli Tesli, bit će simbolično otvaranje novouređenog prostora. Inače, vrata doma tehnike otvorena su za sve građane, a prvi poziv im stiže za otvaranje izložbe o Nikoli Tesli 5. jula u 19 sati.